Milan Ilin iz Novog Sada više od 20 godina bavi se opančarskim i obućarskim zanatom. U ovom poslu vidi budućnost i smatra da tradicionalni zanati neće izumreti dokle god čuvamo svoju tradiciju. Ima budućnosti, Srbija je ta koja održava opanak, jer dok bude iz Srbije bit će i opanka, to sam već jedan put rekao i mislim da je to deviza koja treba da se držimo, jer opanaka treba za dok se igra folklor i dok srpstvo postoji, bit će i opanka. Na ovogodišnjem sajmu zapošljavanja svoje proizvode predstavilo je oko 30 izlagača i učesnika stručnih panela. Ideja organizatora je da pomogne domaćim zanatlijama i privrednicima. Nama kao organizatorima je jako važno da smo ponovo ušli u priču da možemo da radimo. Kao epidemiološke mere su stvorile uslove da mogu da se prave događaje ne samo ovakvog tipa kao što je ovaj danas, nego i veći kao što su bili koncerti vezani za Evropsku prestonicu kulture i sajam knjiga i putokaza koji je zahtevao i veći broj posetilaca. Iz pokrajinskog sekretarijata najavljuju nove konkurse iz oblasti zapošljavanja, za koje će biti izdvojeno više od 40 miliona dinara. Uvodimo jednu novinu i kod zapošljavanja, a to je da može da se konkuriše i sa zaposlenima koji su zaposleni na određeno vreme, ukoliko poslodavac želi da ih prevede na neodređeno vreme. Tu direktno vodimo računa o efektima i trenutne krize, svetske krize, hoćemo da sačuvamo što veći broj radnih mesta. Za ovu godinu pokrajinska vlada izdvojila je oko 400 miliona dinara direktne pomoći privredi. Ovo je još jedan u nizu događaja na osnovu koga možemo da vidimo da pokrajinska vlada posebnu pažnju vodi oko zanatstva i oko preduzetništva, a u prilog tome govori činjenica da je pokrajinska vlada osnovala Savet za koordinaciju praćenja ekonomskih aktivnosti na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, koji se između ostalog bavi i ženskim i socijalnim preduzetništvom. Naša zemlja beleži nisku stopu nezaposlenosti, a ideja pokrajinskog sekretarijata je da i u narednom periodu sačuva što veći broj radnih mesta.